Bivši predsjednik takozvanog Kosova Hašim Tači sutra će se pojaviti pred specijalnim sudom, kao i nekadašnji portparol OVK Jakup Krasnići, a kako je ocenio direktor Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije Zijad Bećirović, uskoro bi put Haga mogao i aktuelni predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, i to po Bećirovićevim rečima kao krunski svedok u procesu protiv nekadašnjih čelnika OVK. Sasvim sigurno najzanimljivije i najkorisnije će biti svedočenje predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića, koji može svedočiti kao krunski svedok o vezama sa Hašimom Tačijem i drugima, tako da bi njegovo svedočenje bilo u stvari afirmacija svih albanskih aktivnosti, vojnih i političkih. Milo Đukanović je nezaobilazan akter jer je učestvovao o donošenju odluke o slanju vojnih i policijskih snaga na Kosovo. Đukanović je ostao jedini živi svedok koji može autentično svedočiti o dešavanjima na Kosovu i regionu, kaže Bećirović. Nisam iznenađen njihovim odlaskom u Hag. Optužnice će se proširiti i na još neke albanske čelnike, posebno iz Severne Makedonije, koji su aktivno učestvovali u ratu na Kosovu. Procesi će trajati godinama i optuženici će se uglavnom braniti sa slobode zbog dobrovoljne predaje, ali imajući u vidu pritiske na svedoke tužilaštva i iskustva sa Međunarodnog krivičnog suda za počinjene ratne zločine na području bivše Jugoslavije, ukupni procesi ipak mogu poprimiti drugačiji tok. Suđenja će dugo trajati, posebno imajući u vidu najave optuženih da će dokazivati svoju navodnu nevinost. Sasvim sigurno Hašim Tači i Kadri Veselji će odgovarati za ometanje rada suda, a posebno će biti otežavajuća okolnost koliko im se dokaže da su zloupotrebili veteranska udruženja za ometanje rada suda, ističe Bećirović. Generalno pitanje podrške SAD-a prema nečemu uvek ima i drugu stranu, što je dobro. Mislim da jedino Izrael ima apsolutnu podršku u spoljnoj politici i naravno od države prijatelji i saveznici kao što je Velika Britanija. Sve drugo je podložno analizi i revidiranju stavova. Što se tiče optužnice, radi se o individualnoj odgovornosti i ne verujem da bi SAD stale iza bilo koga ko se sumnjiči za ratni zločin, i to od jednog međunarodnog suda. Slobodan Milošević vam je najbolji primjer. Od čovjeka važnog za SAD završio je na optuženičkoj klupi u Hagu.